U pitanju je saradnja između Arhivske službe Bosne i Hercegovine i Arhivske službe Turske, koja je započela 2017. godine, a koja je imala za cilj digitalizaciju arhivske građe osmanske provencijencije pohranjene u bosansko-hercegovačkim arhivima. Kako je rečeno na održanoj preskonferenciji, donirani savremeni skener ostaje u trajnom vlasništvu. Skener je nabavljen u okviru projekta Međunarodne saradnje Arhivske službe Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Sljedeća faza podrazumijeva digitalizaciju arhivske građe osmanske provenijencije i razmjenu arhivskih stručnjaka ovih zemalja. A nakon toga će uslijediti prijevod, dakle u sljedećoj fazi koja je najbitnija u onom naučnom i naučno-istraživačkom smislu i pogledu. Dakle, ta faza podrazumijeva prijevod ove digitalizirane građe, odnosno izvora, sa osmanskog na savremeni turski jezik, što će za nas bosansko-hercegovačke arhiviste arhive biti jako značajno, jer ćemo na taj način mi daleko lakše, jednostavnije i brže naći način i mudrost da prevedemo onda te izvore sa turskog na BHS jezik. Projekat je zamišljen dugoročno, pa se i odvija u nekoliko faza. Skener koji mi ovdje imamo, odnosno koji je dobio Arhiv Tuzlanskog kantona, u trajnom vlasništvu iznosi više od 30.000 konvertibilnih maraka. Ono što je naročito bitno da može skenirati veće formate i vrlo bitno za arhive jeste da može skenirati stare knjige sa ovim podešavanjima ivica, odnosno kako se hrbat eventualno ne bi oštećavali. Uzimajući ovdje činjenicu da arhivi u stvari čuvaju stare knjige i staru dokumentaciju, tako odnos arhivsku građu, tako da uvijek moramo voditi računa o čuvanju tih izvornika i prilikom samog postupka digitalizacije. Od 2009. godine Arhiv Tuzlanskog kantona kontinuirano radi na takozvanom hibridnom arhiviranju, odnosno digitalizaciji i mikrofilmovanju arhivske građe, fondova i zbirki, proglašenih nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Inače, osim Arhivu Tuzlanskog kantona, savremeni skeneri su uručeni Arhivu Bosne i Hercegovine, Arhivima Unsko-sanskog i Hercegovačko-neretvanskog kantona, Kantonalnom arhivu u Travniku, Historijskom arhivu Sarajevo, kao i arhivu RS-a.